Vjera je, kažu, ono što prepoznamo u sebi kao nit svjetlosti, dobrote ili ljubavi. I onda dok neki boli još traje. Je li ta nit jaka ili nježna poput paučine, nije važno. Sve dok je osjećamo. Dok je osjećamo nenametljivo, a trajno. Kao što ptica osjeća uvijek da ima krila. Dobro jutro, Herceg-Novi. Dobrodošli u Novsko jutro. Još jedno novsko jutro je pred nama. Prva sedmica u novembru. Pred nekim novim smo obavezama, novim izazovima. Vidjet ćemo šta će nam donijeti dani koji su pred nama. Za početak, ovo naše današnje druženje počet ćemo nekom dobrom muzikom, a potom ćemo da vidimo presjek gradske aktualnosti. I evo sad, po onom uobičajenom ritmu, krećemo sa pregledom aktuelnosti u našem gradu. I kada već o tim aktuelnostima govorimo, u fokusu pažnje najčešće su nam infrastrukturni problemi. Ali ne moraju to biti samo problemi, već uopšte radovi na poboljšanju kvaliteta života stanovnika naše opštine. U toku je preuređivanje pijace u Herceg-Novom, koja je za sada zatvorena dok se ne dovrše radovi. Pa da vidimo dokle su odmakli. Radovi na renoviranju gradske pijace u Herceg-Novom odvijaju se po planu. Privedeni su kraju svi grubi radovi i pranje kamene podloge. Prema riječima direktorice komunalno-stambenog preduzeća Jasmine Konjević, sutra će biti isporučen jedan broj novih tezgi, čija se montaža očekuje u ponedeljak. Što se tiče radova unutra, oni su svi u skladu sa planovima privedeni do faze do koje smo planirali da budu u ovom trenutku gotovi. Što se tiče prostora za preradu mlečnih proizvoda, krenula je montaža keramike na podu, to su završni radovi. Instalacije su sve adaptirane, odnosno zamenjene dotrajale instalacije, tako da već negde računamo u utorak, najkasnije u sredu, se vitrine vraćaju nazad u tu prostoriju i krenuće završno čišćenje te prostorije. Na dijelu manje pijace postavljena je nastrešnica, a preostao je nešto manji dio limarskih radova. Također ostaje da se završi sanitarni čvor i izgradnja jednog zida. Mi računamo da će kompletno do sledećeg vikenda pijaca u osnovi biti spremna da može čak i da počne da radi. Tako da to će biti to. Ide javni poziv, najverovatnije vidjet ćemo sad dogovore sa medijima ponedeljak ili utorak. Biće to zvanično objavljeno i u medijima na našem sajtu, tako da sve za sad ide onako kako smo planirali. Kažem, vreme nas je poslužilo i to je najvažnije. Iz komunalno-stambenog potvrdili su da su od početka radova na pijaci svi radnici bili na terenu. Radi se do 5, do 6 uveče ovde, kooperanti, tu opet hvala svima, koga god smo okrenuli, rekli, frka nam je, imamo kratak rok, možemo, dolazimo. Znači, apsolutno još nijedan nije rekao, mi u ovom trenutku ne možemo, zauzeti smo. Znači, svi su obustavili svoje poslove gdje su radili, negdje nešto došli, evo, svi nam pomažu maksimalno i svi rade full. Znači, radi se do 17-18 časova uveče, kreće se pre 7 ujutru. Do kraja radova građanima Herceg-Novog je na usluzi pijaca u Igalu, čije je radno vrijeme svakog dana od 7 do 15 časova. Eto tako, čuli ste i vidjeli, čini se da ovi radovi dobro napreduju i da će sve biti završeno, možda čak i prije roka kako stvari stoje, a čuli ste isto tako da je sada aktuelna pijaca u Igalu. Dakle, većina pijačnih trgovaca preselila se na tu pijacu dok traju radovi na toj glavnoj gradskoj. Naša ekipa bila je i tamo, pa pogledajte šta su zabilježili. I dok se na gradskoj pijaci u centru grada privode kraju radovi na renoviranju, pijaca na Igalu je otvorena svakog dana. Oko 30 tezgi je na usluzi, a među prodavcima je i veći broj onih koji svoje proizvode prodaju na centralnoj Herceg-Novskoj pijaci. Dio zakupaca tezgi u Herceg-Novom su pristali da svoju ponudu prošire i na pijacu u Igalu, što je nam u svakom slučaju dobro došlo i kao reklama, a i sami kupci su zadovoljni što se tiče samog Igala. Mada je jutros u većem broju bio i dio Novljana, koje sam prepoznao, jer su došli, s obzirom da su stalni kupci
kod određenih zakupaca naših tezgi na glavnoj gradskoj pijaci. Ponudom na pijaci u Igalu zadovoljni su i prodavci i kupci. Zbog povećanog interesovanja sad u ovom periodu dodali smo još 8 tezgi, dio onog što je bilo boljih tezgi koje su bile na glavnoj gradskoj pijaci, da bi ovaj prostor popunili, odnosno da bi sami zakupci štandova ili tezgi bili zadovoljni, da bi mogli izlože svoju robu. Tako da ćemo te tezge kasnije da povučemo i ostaće naravno samo ovih 14 koje su stalna postavka ove pijace. Iz komunalno-stambenog preduzeća koji gazduje i pijacom u Igalu pozivaju Novljane da do završetka renoviranja gradske pijace kupovinu pijačnih namirnica obave u Igalu. Posjetite pijacu u Igalu, evo sutra je nedelja, neradni je dan zvanično, pijace rade, prošetajte do pijace u Igalu, eto da malo i ovim zakupcima koji su odavde prošli, da ih malo izreklamiramo jer su stvarno zaslužili. U narednom periodu najavljeni su i dodatni radovi na pijaci u Igalu, čime bi se upotpunila ponuda i na ovoj gradskoj tržnici. Eto, ponovo smo u studiju televizije Herceg Novi. Budimo se polako uz novsko jutro i ovaj novembar je onako pomalo uspavano i počeo, ali dobro, razbudit ćemo se tokom dana. Idemo dalje sa pregledom novskih aktuelnosti. Pričamo o kolektoru za prečišćavanje otpadnih voda koji je već dugo vremena jedna od gorućih problema u našem gradu. Opština Herceg Novi potpisala je ugovor sa kompanijom VKS iz Herceg Novog za izgradnju kanalizacionog kolektora na Toploj 3. Vrijednost radova je oko 20.000 eura. Prema ugovoru potpisanom 26. oktobra, izvođač je dužan da radove završi u roku od 20 dana od dana uvođenja u posao i uplata avansa koji iznosi 20% od ukupne cijene radova. Kanalizacioni kolektor trasiran je na 4 parcele u katastarskim opštinama Topla i Trebesin, a bit će rađena 2 kraka u dužini od oko 164 metra i drugi dužine nepunih 38 metara. Izvođač radova mora garantovati za stabilnost objekta ili njegovog dijela u narednih 10 godina, dok je garantni rok za ostale radove 2 godine. Radovi na povezivanju Herceg Novog na sistem regionalnog vodovoda biće završeni do 20. decembra, rečeno je na sastanku u opštini Tivat. Građani Tivta žalili su se na trajanje radova koji su počeli u maju, kao i na druge probleme u oblasti građevinske infrastrukture i saobraćajnih gužvi, sa kojima se u proteklom periodu suočavali i još se uvijek suočavaju mještani Seljanova i Donje Lastve. Radove na ovom projektu izvodi Indel Engineering Ramal Civil Engineer iz Podgorice. Vrijednost radova je preko 1,8 miliona eura. Posljednjih dana imali smo lijepo vrijeme, bit će tako i narednih nekoliko dana. Vrijedi ih iskoristiti boraveći na ovom jesenjem suncu, na svježem vazduhu, u nekoj finoj šetnji pored mora, zašto da ne. Uživaju u ovom lijepom vremenu i gosti koji ovih dana borave u našem gradu. U Herceg Novom je posljednjeg dana oktobra registrovan 1561 gost, što je za 43% manje nego prošle godine u isto vrijeme, podaci su Gradske turističke organizacije. U hotelskom smještaju je 410 turista, dok se za boravak u domaćinstvima odlučio 1151 gost. U statistici i dalje prednjače gosti iz regiona i ostalih evropskih zemalja, kojih je 1235, dok je registrovano 326 gostiju sa područja Crne Gore. U hostelima i autokampovima nema registrovanih gostiju. Eto, ponovo smo u studiju televizije Herceg Novi i idemo dalje sa pregledom aktuelnosti. A najveće interesovanje svakako jeste epidemiološka situacija u našoj državi. Raste broj zaraženih novim koronavirusom. Od posljednjeg presjeka imamo 373 nova slučaja oboljevanja, od toga 8 u Herceg Novom. Institutu za javno zdravlje prijavljeno je i 12 smrtnih slučajeva povezanih sa COVID-19. Institut za javno zdravlje objavio je vrijednosti 14-dnevnih opštinskih stopa kumulativne incidencije u periodu od subote 17. do petka 30. oktobra.
U Herceg Novom stopa iznosi 78,44 i naša opština se i dalje nalazi u grupi 1. To podrazumijeva nastavak striktnog poštovanja i kontrole sprovođenja važećih epidemioloških mjera propisanih naredbama Ministarstva zdravlja. Nakon dvije sedmice uvedenih pooštrenih epidemioloških mjera, do ublažavanja će doći u Kolašinu, Ulcinju, Nikšiću i Pljevljima. S druge strane, dodatne restriktivne mjere bit će uvedene u opštini Bar, koja zbog povećanja broja oboljelih od koronavirusa prelazi u grupu 2. Iako su u posljednjih 14 dana registrovane niže stope oboljevanja nego u prethodnom periodu, iz instituta upozoravaju na povećan trend koji je zabilježen u posljednjih 7 dana, a koji ukazuje da je do porasta oboljevanja došlo skoro u svim opštinama u Crnoj Gori. U kriznim vremenima nekako ono što nas najviše oduševi jeste humanost koju ljudi pokazuju jedni prema drugima. Članovi fundacije Bajkeri dobre volje posjetili su osnovnu školu Ilija Kišić u Zelenici i uručili učenicima koji se obrazuju po posebnom programu vrijednu donaciju. U organizaciji Fondacije Bajkera dobre volje iz Podgorice, u saradnji sa podgoričkim motoklubom Familija te hercegnovskim kruzeri Bezbjednost, učenicima osnovne škole Ilija Kišić u Zelenici stigla je donacija. Ovo je još jedna u nizu akcija pokrenutih od strane fondacije od početka godine. Prva je bila uređenje đačkog doma u Šavniku, a zatim su uslijedile i druge slične akcije koje su kao i ova donatorska za školu u Zelenici pokrenute u cilju pomoći najmlađoj populaciji. Moja mama je defektolog, ona je koleginica sa gospođom Svetlanom koja radi u školi. Bili smo u kontaktu i tako smo došli na ideju da baš ovdje to odradimo. Naravno, ovo nije posljednja akcija ovogodišnja. U decembru će biti najljepša, najveća akcija koju organizuje No Limit Bikers iz Podgorice, Moto Deda Mrazovi za djecu iz Bijele. Tako da, pored toga što pomažemo djeci, naravno, radimo i druge stvari. Pomažemo ugroženim porodicama. Uglavnom, to su samohrani roditelji kojima je pomoć neophodna. Mogu reći da ovo akcija je bio, odaziv je bio fantastičan. Znači, pored svih motoklubova, No Limit Bikersa, Familije, Noćnih Vukova, Slow Ridera, motokluba Bezbjednosti, kruzera, mislim, prijavilo se baš dosta klubova, sam vjerojatno se neki zaboravio, nadam se niko neće uriditi. Ali isto tako i firme su se prijavili. Znači, nismo mogli da potrošimo novac. Znači, od svih donacija, gdje god bi pošli nešto da kupimo, ljudi bi to gratis davali. Znači, nevjerojatno. Kad su djeca u pitanju, svi su puno osjetljivi. Među poklonima su invalidska kolica, komoda, tableti i druga neophodna školska oprema, a riječ je o prvoj akciji ove vrste za školu Ilija Kišić. Da je ova humanitarna akcija organizovana za našu djecu sa smetnjama u razvoju. Zaista ovo je jedan fantastičan moment za nas i za našu djecu. I sva ova njihova donacija se kompletno uklapa i dobrodošla je u ono što smo mi proteklih dana radili i promovisali, a to je dio asistivnog programa. Ono što ja zaista moram da kažem da sam beskrajno srećna i zadovoljna, jer svako ulaganje u djecu je dobro, a kada ulažete u djecu sa smetnjama u razvoju, onda je to zaista jedan poseban osjećaj. Kažemo, prvi put jeste, ali je vrlo, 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 vrlo značajno za nas. Bajkere su u Kamenarima dočekali hercegnovski motoristi. Puno nam je srce, preko 50 bajkera. Napravili smo jednu fenomenalnu, da kažem, humanu akciju. I ono što meni posebno drago je zato što je to baš osnovna škola Ilije Kišić, gdje sam ja sam završio osnovnu školu, tako da sam dodatno i vezan i na neki način sam taknut ovom akcijom i što kažem, ponavljam, puno mjeseca. Reakcija najmlađih na pojavu grupe motorista uvijek izaziva oduševljenje. Reakcija je fenomenalna. Kad vi vidite oduševljenje kod te djece, kad dođemo, kad ih posjetimo, kad oni malo, da kažemo, zašu ove bijesne mašine, pa malo se i posvetimo i pričamo i šalimo se, igramo. To je ona radost koja treba sve da nas pokreće. Zbog njih se sve ovo radi i radi. I šta možete najaviti još u narednom periodu? Pa u narednom periodu možemo najaviti tradicionalnu već akciju Moto Deda Mrazeva, koja će da ide negdje krajem decembra. Tu idemo u dom u Bijeloj.
velika količina motodeda mrazeva dođe, nosi na našim sankama, nosi mu poklone, družimo se sa djecom. Poklone svi vole i svi im se raduju, tako da će se i naši mališani obradovati tome da nedjelja je, nismo htjeli mnogo da deranžiramo porodice, ali sam sada u razgovoru dok ste vi razgovarali sa pojedinačno sa organizatorima, ja sam sa gospođom Bošković razgovarala da kada bude akcija, novogodišnja akcija, kada budu Deda Mrazovi na bajkeri Deda Mrazovi, da nas obavezno posjete i da barem prođu kroz naše dvorište da djeca to vide. Motoklubovi su uvijek spremni da pruže podršku djeci, a Fondacija bajkera dobre volje to radi redovno. Znači 12 akcija, 12 mjeseci, tako da svaki mjesec nova akcija. Zašto baš škola u Herceg Novom? Pa zato što je jedina u ovom regionu i potrebne su te neke stvari. Mi gledamo da uradimo ono što drugi ne radi. U ime kolektiva osnovne škole Ilija Kišić, direktorica Snežana Mirković uručila je zahvalnicu fondaciji, kao i crtež koji su u znak zahvalnosti za donaciju napravili učenici ove škole. U akciji dobrovoljnog davanja krvi koju je organizovao Hercegnovski klub dobrovoljnih davalaca za 4 sata u plavom salonu opšte bolnice Meljine prikupljeno je 20 jedinica krvi. U klubu su zadovoljni rezultatima akcije koja je organizovana u uslovima epidemije, ali i nepunih mjesec dana nakon memorijalne akcije Jovan Kosač. Među 20 davalaca bilo je i dvoje koji su krv dali po prvi put. Ovo je četvrta akcija u ovoj godini, a u okviru sljedećeg praznika Mimoze planirana je nova akcija, ali i da klub što više radi na proširenju svijesti dobrovoljnog davalaštva krvi, potvrdio je Zoran Srdanović, predsjednik kluba. Tokom akcije ispoštovane su sve epidemiološke mjere pod nadzorom Zavoda za transfuziju Kliničkog centra Crne Gore. E, tako, vidjeli ste kako je bilo ovog vikenda u Herceg Novom gdje se skupio zaista veliki broj humanih, dobrih ljudi i treba takav biti ne samo tokom vikenda nego svih 365 dana u godini i treba biti dobar prema komšiji, prijatelju, treba biti dobar prema članovima svojih porodica i prema samom sebi na kraju krajeva jer to je ono što nas čini dobrim ljudima, a ovaj život mnogo lakšim i ljepšim. Idemo mi sada dalje, nastavljamo sa našim novskim jutrom i sada je već vrijeme da skoknemo do našeg radijskog studija. Tamo ovoga jutra njih dvoje, Nebojša i Sanja. Dobro jutro, dobrodošle dragi kolege u Novsko jutro. Da čujemo kako nam grad ovoga jutra funkcioniše. Dobro jutro, Slađo. Pozdrav svim gledaocima, pozdrav svim slušaocima. Evo, kao što si kazala, ja imam podršku jutro, sa mnom je tu Sanja Milović, moja koleginica. Donosimo jedan blok servisnih informacija za početak. Meteorolozi kažu da je u Herceg Novom 14 stepeni, relativna vlažnost vazduha je 88%, pritisak je 1016 milibara i duva zapadni vjetar brzinom od 1 metra u sekundi. Do kraja dana najavljuju pretežno sunčano uz povremenu malu dumjerenu, uglavnom visoku oblačnost. Na sjeveru je u jutarnjim satima po kotlinama magla ili povećana niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera. Najviša dnevna temperatura vazduha do 23 stepena. Dobro jutro, Slađe, od mene. Pozdrav za slušaoce i gledaoce radio televizije Herceg Novi. A iz Crnogorskog elektrodistributivnog sistema obavještavaju da će nastaviti radove na mreži danas i sutra, te struju neće imati mještani Vrbanja od 8 do 13 sati, a sutra od 9 do 12 sati. Imamo jednu servisnu informaciju vezanu za saobraćaj. Iz preduzeća vodovodi kanalizacije obavještavaju stanovnike iz ulice Severova voda u Zelenici da će sutra biti nastavljena zamjena cjevovoda DN50 dužine 60 metara u blizini stare škole. Zbog prirode ovih radova na snazi će biti privremena obustava saobraćaja za sve vrste vozila u periodu od 8 do 16 časova. Iz vodovoda mole građane koji u ulicu svakodnevno koriste da organizuju parkiranje vozila jer za vrijeme trajanja radova neće imati pristup vlasničkim parcelama.
Autobuski saobraćaj odvija se po redu. Vožnje u 6:17 stigao je autobus Trans Jug iz Beograda. Kada je riječ o polascima, Ozlem je već u 7:00 krenuo za Leskovac, a tokom dana redom vožnje predviđene su još polasci za Beograd, Jadran ekspresa u 15:00, Bambusa u 16:00 i Laste u 21:00. Božur za Suboticu polazi u 17:40, a Blue Line za Novi Sad u 20:00. Pričom idemo i do aerodroma Crne Gore. Sa Tivatskog za Beograd danas dva leta. Prvi je realizovan u 8:05, a drugi je planiran za 13:50. Sa Podgoričkog aerodroma također jedan je avion poletio za Beograd u 7:30. Planirana su dva u 15:10 i u 18:00. Pored toga, sa ovog aerodroma bit će realizovan jedan let za Beč u 15:00, kao jedan za Brisel u 15:55. A brzi voz na relaciji Bar Beograd saobraća svake večeri. Polazak je u 19, dok je povratak iz glavnog grada Srbije u 21:10. I kao što su gledaoci i slušaoci navikli, donosimo informacije iz Automoto Saveza. Saobraćaj se odvija po pretežno suvim kolovozima u smanjenu vidljivost po kotlinama na sjeveru. Mogući su nailasci na sitni odrone na dionicama koje prolaze kroz usjeke. Povremene obustave ili ograničenja su na dionicama gdje se izvode radovi. A radovi se, kao što smo već i navikli, izvode na magistralnom putu Lepetan i Tivac zbog priključenja naše opštine na regionalni vodovod. Promijenjen je režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni, a dolazi do povremenih prekida ne dužih od 15 minuta. Ovaj režim je produžen do 30. novembra. A ulazak putnika u Crnu Goru iz Bosne i Hercegovine za vrijeme važanja mjere ulaska uz obavezne testove neće biti moguć preko graničnog prelaza Šćepan Polje-Hum na putnom pravcu Plužine-Foča. Naša, kao i poruka Automoto Saveza i ovog jutra, vozite pažljivo i prilagodite brzinu uslovima na putu. Toliko slađo od nas. Malo sunce i neke lijepe note i odmah imamo divan dan pred nama. A evo i pored svih mogućih otežavajućih okolnosti, neki novi, talentovani i vrijedni klinci iz našeg grada nižu uspjeh. Milan Lečić, učenik 3. B iz gimnazije Srednjoškolskog centra Ivan Goran Kovačić, kvalifikovao se za drugi krug međunarodnog takmičenja za mlade matematičare, na kom učestvuje preko 6.500 učenika iz 98 zemalja. Prošle godine na ovom takmičenju Milan je osvojio srebrnu medalju, pa neka ove godine bude zlatna. Eto tako, navijamo za njega, navijamo za sve naše talentovane klince, navijamo i za Milicu Glušac koja je osvojila još jednu nagradu na međunarodnoj debati po modelu Ujedinjenih nacija. Milica Glušac, učenica 3. razreda gimnazije Srednje mješovite škole Ivan Goran Kovačić iz Herceg Novog, osvojila je nagradu na debati mladih po modelu Ujedinjenih nacija. Ovog puta nagrađena je za najbolje napisani esej o državi koju je predstavljala na debati, a to je bio Irak. Takmičenje se odvijalo online i bilo je znatno teže i izazovnije nego prošli put, jer su učesnici teme dobijali na dan debate, objasnila je Glušac. Ove godine Milica je učestvovala na 3 debate koje oponašaju model konferencije Ujedinjenih nacija i osvojila 2 nagrade. Riječ je o debatama koje su simulacija sastanka Ujedinjenih nacija, gdje svaki učesnik dobije svoj komitet, odnosno državu koju predstavlja, i temu o kojoj će govoriti, naglasila je Milica Glušac. Druga hercegnovska likovna scena, čiji je organizator Gradski muzej Mirko Komnenović i Galerija Josip Epo Benković, biće organizovana u decembru. Iz ove ustanove pozvali su umjetnike iz Herceg Novog da učestvuju u likovnom i kulturnom događaju, čime se još jednom potvrđuje da je Herceg Novi grad umjetnika. Radovi za planiranu decembarsku izložbu mogu se predati u galeriji od sutra do subote 14. novembra. Obaveza izlagača je da njihovi radovi moraju biti galerijskog formata u potpunosti opremljeni i prilagođeni grupnoj izložbi kakva je hercegnovska likovna scena. Sad je već vrijeme onako da krenemo do sportskih terena. Dakle, govorimo o odbojci i naravno ko drugi nego kolega Dejan Bjelić.
Odbojkašice Albatrosa iz Herceg Novog su poražene na svom parketu u susretu trećeg kola prve ženske odbojkaške lige od Podgoričke Morače rezultatom 3:1. Po setovima 25-14, 14-25, 17-25 i 21-25. Novljanke su bolje otvorile meč, povele 1-0 u setovima, ali su gošće iz Podgorice u nastavku susreta prikazali bolju igru i zasluženo slavili. Bio je zanimljiv meč, bilo je jako puno dugih poena, bilo je kvalitetnih poena sa obje strane. U prvom setu nas je ekipa Albatros iznenadila, koja je za nas nepoznanica, nismo znali njihov stil igre, i ostvarila pobjedu 25-14. Nakon toga mi smo počeli da držimo koncu našim rukama, nametnuli naš tempo igre, smanjili broj grešaka i doveli u sigurnu pobjedu od 3-1. Čestitao bih domaćinu odličnu organizaciju utakmice. Šteta što u ovoj predstavi zbog opravdanih razloga nije mogla da uživa publika. Na nama ostaju dalje utakmice, spremimo se za možda dva najjača protivnika Gave Dulu Kubara. Zasigurno bit će iduće polusezone još jedan dobar meč sa Albatrosom. Po vama kvalitet ženske odbojke u ovoj polusezoni, odnosno na onu prethodnu koja je prekinuta? Pa ja sam prethodnu sezonu radio u inostranstvu, ali što sam uspio da ispratim jeste da je iako je stao isti broj igrača, pandemija korone učinila svoj. Malo se poremetio ritam, ne možemo reći da je sve izgubilo smisao, ali sve je to na neki drugačiji način, a kao i u životu ko se prvi adaptira na ove uslove i igre i rada, taj će se napredovati. Ono što bih posavjetovao sve ekipe, što mislim da ekipa koja bude imala 12 ujednačenih igrača, ona će imati šansu da nametne nešto svoje, jer zasigurno će i nas očekivati neki slučajevi od igrača ili od stručnog štaba sa koronom, tako da moramo se prilagođavati i dati sve od sebe. Nadamo se prije svega uz odličnu organizaciju i podršku Saveza da ćemo ovu, da kažem, najizazovniju sezonu završiti do kraja, a na nama je da treniramo, radimo i da damo sve od sebe. U svakom slučaju je tako. Koji su po vama dometi vaše ekipe nakon tri kola? Pa mi smo trenutno prvi na tabeli, ovo je prvi izgubljeni set, a naša ekipa se još formira. Upravo zbog pandemije jedan igrač je bio odsutan već od ljeta, sad je u nekom oporavku. Također nismo poveli još dva igrača iz postave, ali i ove cure su igračice na koje mogu da se oslonim. Ekipa mora, čovjek ima ambicije za najveće domete. Da li ćemo do toga stići, da li ćemo osvojiti neki od dva pehara, sve je na nama. Na nama je također da dobro radimo i da vjerujemo u naš rad i u kvalitetnu igru. Morača iskusna ekipa koja tek je dobila tu neku igru i zagrejala se u drugom, trećem setu. U četvrtom su se tu malo probudili, mislila sam da ćemo barem bod uzeti, da se zadržimo na tom trećem mjestu koje smo sada zauzeli, ali dobro, nadamo se bolje. Ekipa se još nije uigrala, imamo te dve nove igračice i tu treba je par utakmica još da bi se one našle sa ekipom. Nakon dvije pobjede stigao je poraz kod kuće od Morače. Ono što vam slijedi, u svakom slučaju, će vas učvrstiti u gornjem dijelu tabele, nadamo se. Ubedljiva je bila pobjeda prva protiv Budućnosti, ali u drugoj utakmici protiv Bijelog Polja nisam bila zadovoljna igrom, 3-2 se igralo, jeste u gostima, jeste put, jeste drugačija sala i sve to, drugačiji način igre. Dok smo se tu našli, pobedili smo 3-2, to smo uzeli dva boda, tako da smo sa 5 bodova sad na trećem mjestu na tabeli. Ta je utakmica meni pokazala da one nisu još uigrane, nisu baš dorasle Morače. A sad nam sledi Nikšić koji je veoma teška ekipa, težak protivnik za igru jer igraju na specifičan način i odbranu i napad. I mi se tu baš ne uklapamo, izgubili smo dva puta od njih, 3-1. Mlada ekipa, ali veoma, veoma pokretna i savršena u odbranu. Albatros je uvijek, da kažem, zahtjevan protivnik i mi ga uvijek, tačnije nikad ga ne podcijenimo i dođemo spremni. Prvi set je stvarno bio slab, ništa nam nekako nije išlo od ruke, međutim nakon toga očekivano igra se digla na neki nivo, dovoljan da eto odlazimo s 3 boda. Čestitamo vam na ovoj pobjedi, zaista ste prikazali odličnu igru u drugom, trećem i četvrtom setu. Šta vas očekuje, a šta vi očekujete?
Pa na nama je, obzirom da je tek početak sezoni, da je iza nas, da kažem, turbulentan period i nezahvalan kada je u pitanju cijela situacija i što se tiče pandemije i sport je samim tim bio pogođen, tako da moramo da treniramo bukvalno duplo više da bismo nadoknadili ono što je izgubljeno i da se nadamo eto, da u svaku utakmicu ulazimo maksimalno spremni, damo sve od sebe i iskreno imamo najviše ambicije što se tiče ove sezone. Oduševljena sam igrom mojih igračica u prvom setu, tu smo pokazali koji kvalitet imamo, zatim u ostalom ostatku meča, pad koncentracije i psihički smo pale i nismo mogli dalje da se vratimo. Mnogo smo se popravile i u prijemu i to smo pokazali u prvom setu i samo što nam fali psihički da budemo malo jače i nadam se da ćemo parirati ostalim ekipama. U duelu protiv Jedinstva iz Bijelog Polja bilo je 3-2. Niste pale psihički u tom meču. Nažalost, u ovom duelu se to ispostavilo kao presudno. Pa, u meču protiv Jedinstva smo dobro počele i imali smo dobro raspoloženje i tim smo odigrale u početku dobro, ali poslije se izgleda da isto tu malo padnemo psihički, tako da na tome da poradimo i mislim da će biti okej u nastavku lige. Ovim porazom Novljanke su prekinule niz od dvije pobjede na startu šampionata i to protiv Budućnosti 3-0 Jedinstva iz Bijelog Polja 3-2. Evo nas, ponovo smo u studiju televizije Herceg Novi. Ići ćemo ponovo i do našeg radijskog studija. Ovoga jutra druže se sa nama Sanja i Nebojša. Listaćemo štampu, ali prije toga da čujemo od njih još neke informacije. Sanja, ako se ne varam, raste, i u stvari nije da se ne varam, to je dobro poznata činjenica, raste javni dug, je li tako? Mlađo, pripremili smo vam i još par informacija iz ekonomije i kulture. Dakle, kada se smanjuje BDP, a javni dug raste i kada je izvjesno da ćemo morati dodatno da se zadužujemo i dogodine, a nema opipljivih naznaka da bi se COVID kriza mogla brzo zaustaviti, onda je velika opasnost od neodrživosti javnih financija. U takvoj situaciji neophodne su hitne mjere fiskalne konsolidacije. Neće biti nimalo lako, ali do sada smo prolazili teške periode, pa ćemo se iz ove krize postepeno izvlačiti. To su u pobjedi kazali ekonomisti, analitičari i predstavnici biznisa odgovarajući na pitanje da li će crnogorske financije biti održive u narednom periodu u kontekstu pada BDP-a i rasta javnog duga. Profesorica Ekonomskog fakulteta Univerziteta Crne Gore, doktorka Gordana Đurović, je kazala da su neophodne, hitne i targetirane mjere fiskalne konsolidacije, posebno smanjenje mnogih planiranih javnih rashoda u ovoj i narednoj godini, kao i na strani potrošnje, tako i investicija. Javni dug na kraju 2019. godine iznosio je 3,78 milijardi eura ili 76,54% BDP-a. Po novim podacima Monstata, sa garancijama dostiže 81% BDP-a. Procjene Ministarstva financija date sa trećim paketom mjera u julu ove godine projektovale su pad BDP-a od 6,8% uz rast duga do 82,5%. Eto, toliko. Pa evo, nakon ove informacije mi smo razgovarali sa hotelijerima. Oni vjeruju da će masovnom upotrebom vakcine ambijent i pristup putovanju promijeniti. Ističu da većina zemalja i aviokompanija već uvodi brže testove koji sa velikom preciznošću detektuju infekciju, tako da će naredna sezona biti dobra. To je pozitivna informacija. Hotelijeri također navode da se je teško predvidjeti razmjere štete od pandemije. Hotelska grupacija Casa del Mare, koju čini 6 malih hotela u Boki Kotorskoj, zbog pandemije trpi velike gubitke. Kako je pobjedi kazao vlasnik ove grupe Nikola Milić, neizvjesna i sljedeća sezona, ali se nadaju oporavku. Vrijeme kada nije bilo gostiju iskoristili su da unaprijede usluge. Ovaj hotelski lanac živi od inostranih gostiju i prirodno je da uslijed zatvaranja granica i pandemije ovi gosti nisu mogli doći, kazao je Milić. On je naglasio da čine sve da ove godine i uz dodatne inicijative podignu vrijednost brenda na drugi način. Sve će u mnogome zavisiti od razvoja epidemiološke situacije,
eventualnog razvoja vakcine i slično. Vlasnik Carina Čedo Popović kazao je da je od tri njihova hotela samo park radio 20 dana i da više turizam ne zavisi samo od sebe, te da se nada da će vakcina naći, da će se vakcina naći do kraja godine i putovanja vratiti u normalne tokove. Prema riječima direktora Karizme za Istočnu Evropu Nemanje Kostića, svi kapaciteti u svim industrijama su na minimumu aktivnosti. Ističe da neće biti dovoljna samo vakcina ili da virus prosto nestane da bismo se oporavili. Morat ćemo mnogo toga da preduzmemo da bismo vratili poziciju prije pandemije, a onda i ubrzali razvoj koji bi nam omogućio diversifikovanu ponudu i kvalitetnije pozicioniranje. Karizma u svom portfoliju hotela pored Crne Gore posluje u Hrvatskoj, Meksiku, Dominikanskoj Republici, Jamajci i Kolumbiji. A Jovan Vukalović, direktor kompanije Lighthouse, kazao je da je u toku izrada projekta koja će nekadašnji prostor u kojem je radila diskoteka Teutina Špilja pretvoriti se u višenamjensku salu za potrebe kongresnog turizma, ali i drugih dešavanja u gradu. Podsjećanja, riječ je o prostoru gdje su do kraja 60. godina prošlog vijeka radili noćni klub i diskoteka Teutina Špilja. Riječ je o prizemlju bivšeg hotela Jadran koji su od vlasnika Anta Čvrlja 1937. godine kupili srpski biznismeni Savčić i Stanković, koji su bili i vlasnici u zemljotresu srušenog hotela Boka. Hotel Jadran je stradao u bombardovanju 1944. godine, a 1948. godine je konfiskovan. Nakon što je opština na prizemlju stavila betonsku ploču kako bi ga zaštitila od daljeg propadanja, HTP Boka je 1967. godine prizemlje objekta renovirala i u njemu otvorila ekskluzivni noćni klub sa ekskluzivni noćni klub. Eto, sad ćemo da prelistamo dnevnu štampu. Izvoli, kolega. Pa da, evo ovako, znači većina stvari, možda i sve dnevne novine u Crnoj Gori danas su naslovnicu posvijetile sahrani Amfilohija. Vijesti kažu potonja litija Amfilohijeva. Više hiljada ljudi odalo je posljednju počast čovjeku koji je na tronu mitropolije bio 3 decenije. Predsjednik skupštine Aleksa Bečić poručuje da se nada da će Amfilohije biti posljednji vladika koji je morao braniti crkvu od dijela svoga naroda. Sahrani prisustvovali Zdravko Krivokapić, Aleksandar Vučić, Milorad Dodik, Matija Bečković. Vijesti na naslovnici donose jednu informaciju vezanu za koronu. Kaže, tek slijede posljedice. Nadležni su odbili direktno da odgovore šta se može očekivati nakon masovnog kršenja mjera, rekordnih 12 smrtnih slučajeva od korone juče. Resor saobraćaja u novoj vladi, kažu vijesti, morat će da se pozabavi Montenegro Airlinesom, aerodromima, autoputem, barskom i crnogorskom plovidbom željezničom. Pod naslovom brojni problemi vape za rješenjima. Pod još jednim naslovom, advokat traži 134.695 eura za izgubljeni spor. Naime, Nikola Bulatović optužuje opštinu Pljevlja, koji je zastupao u sporu protiv Elektroprivrede Crne Gore i države. Ne zna se zašto ga je lokalna vlast angažovala kad ima pravni tim. Evo da vidimo šta piše Pobjeda. Predsjednik Srbije na sastanku u Srpskoj kući iskazao nezadovoljstvo što je Demokratski front prihvatio ekspertsku vladu. Vučić, pobijedite pa se povučete, toga nema nigdje. Lideri fronta rekli su da su prihvatili ekspertsku vladu nakon što je mandatar Zdravko Krivokapić preuzeo odgovornost sa zahtjevom da mu se dozvoli 200 dana da radi sa svojim predloženim kandidatima. Kao razlog prihvatanja naveli su taj da bi još jednom demonstrirali pred građanima da je DPS pao. Amfilohije je sahranjen, poručeno da Srpska pravoslavna crkva ne odustaje od mitropolitovog nauma. Irinej obnavljanje kapele na Lovćenu da bude amanet srpskom narodu. Mjere NKT-a masovno su kršene, mandatar Zdravko Krivokapić je i juče nekoliko puta ljubio pokojnika. Predsjednik skupštine Aleksa Bečić kazao je za Amfilohija da se nada da će biti posljednji vladika koji je morao braniti crkvu od dijela svoga naroda. Pobjeda je pitala ekonomiste, analitičare i predstavnike biznisa kakva nas ekonomska situacija očekuje. Kad BDP pada, a dug raste, financije se opasno ljuljaju. Crni rekord, institut analizirao 1090 uzoraka na koronavirus. Preminulo 12 osoba, zaraženo 373. Intervju dr. Milovan Jovanović o značaju skrininga kako bi se spriječio rak grlića materice. I strah je dobar motiv da se dođe na pregled. Dimitrije Popović o monografiji o izdanju Canu i Narodnog muzeja. Ispovijest kroz mit o ženi.
Aktualno, uprava policije ove godine procesuirala 101 osobu zbog prosjačenja. Roditelji uz batine tjeraju djecu da prose. Da vidimo, kolega, šta dan danas i danas? Da, dnevne dovine dan. Na naslovnici također posvetile su veći dio naslovnice sahrani Amfilohija. U prisustvu crkvenih velikodostojnika, brojnih državnika i hiljade vjernika u Podgorici sahranjen je mitropolit crnogorsko-primorski Amfilohij, sebe utkao u temelje vjere i naroda. Gospod ga je pozvao u pravi čas, baš kad je trebalo. Pozvao ga je da na nebo, gdje će sam moći više da učini za svoj narod i svoju crkvu, nego da je ostao na zemlji, gdje je učinio sve zbog čega se rodio i zbog čega ga je Bog stvorio, kazao je akademik Matija Bećković. Dnevne novine dan na pet strana su posvetile ovu temu, raširile na pet strana. A idemo dalje, kaže Kotoranin osumnjičen da je ugrozio sigurnost sugrađaninu nakon saslušanja, brani se sa slobode. Kašćelan uhapšen zbog prijetnje Radoniću pa pušten. Korona u Crnoj Gori ne posustaje, preminulo 12 osoba, 373 novozaraženih. Nastavljaju se i negativni demografski trendovi, bijela kuga u 15 gradova. Protest u Ulcinju, nećemo Saharu Nadi Bojani. Evo šta pišu dnevne novine. U Crnoj Gori crni rekord, alarmantni podaci, juče 12 preminulih i još 373 inficiranih. U kripti hrama Hristovog Vaskrsenja u Podgorici sahranjen mitropolit Amfilohije. Politički analitičar Srđan Vukadinović za dnevne novine. Crna Gora će dobiti vladu izbornog nepovjerenja. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, kaže izašli smo u susret mandataru, ambasadama i najmanjoj listi. Uprkos brojnim apelima da se poštuju mjere Instituta za javno zdravlje, i juče pričešće istom kašikom. Na prioritetnoj dionici od Smokovca do Mateševa nastavlja se gradnja vodovoda duž autoputa. Privođen navodni vođa kavačkog klana, Kašćelan pušten uz nanogicu. Eto, Slađo, čitali smo dnevnu štampu za gledaoce i slušaoce Radio Televizije Herceg Novi. Toliko od nas. Toliko od vas. Hvala vam za ovo jutro. Nastavit ćemo mi naše druženje. A evo, sa naslovima dana iz dnevne štampe priveli smo kraju i ovo današnje novsko jutro. Vidimo se sutra u istom terminu. Prijetan dan.